program ekonomija na Ekonomskom fakultetu Sveučilišta u Rijeci nudi vam teoretsko-istraživački okvir za proučavanje fenomena koji se događaju u našem poslovnom političkom okruženju. Jedan ekonomist jednom je rekao, ukoliko se svi slažu s vašom idejom, znači da niste napravili ništa značajno. Želite li postati moderan, a opet provokativan ekonomski stručnjak? Želite li napraviti nešto zaista značajno za sredinu u kojoj živite, radite i djelujete? Onda je studijski program ekonomija na Ekonomskom fakultetu u Rijeci upravo vaš odabir. Ukoliko želite ovladati analitičkim instrumentarijem za istraživanje unutarnje povezanosti, uzajamne uvjetovanosti i međuzavisnosti pojava i procesa u društveno-ekonomskim odnosima, onda je odabir studijskog programa ekonomija i više nego opravdan. Neki od vas možda će biti moje buduće kolege, možda ćemo zajedno napisati znanstveni rad, a možda ćemo surađivati i na izradi studija za potrebe gospodarstva. Odluka je na vama. Upisati se možete putem internet stranice Postani student, na kojoj odaberite upravo Ekonomski fakultet u Rijeci i studijski program ekonomija. Sretno i vidimo se!